Dobroveče, poštovani gledeoci. Moje ime je Jadranka Jevtića. Vi gledate još jedno izdanje emisije Profil. Večera sa nama je profesor dr. Vojislav Šešelj, predsednik Srpske radikalne stranke. Poštovanje. Dobrodošli. Hvala vam puno što ste mi omogućili da radimo ovaj intervju. Ovo znam da će biti jako gledano. Zbog vas. Ja mislim sa isključivo zbog vas. Ja sam već i bogoj ljudima dosadio niste, niste. stalnim pojavljivanjima na ekranu. Pa u posljednje vreme su bila neka učestala pojavljivanja, jedno vreme ste niste se pojavljivali. Pa to sve zavisi od blokade koju uspostavi režim. Stvarno? Pa da. A što su vam stavili blokadu? Postava kad sam neugodan su više ili kad primete u istraživanju javnog nenja da nam skače rating stanke, odmah kažu zaustavljaj. Uhum. Rekla sam na početku profesor-doktor. Vi ste najmlađi doktor nauke u bivšoj Jugoslaviji i primetili smo posljednjih nedelju dana da gospodin Čanak je ljubomoran na tu vašu titulu. Kako vi to komentarišite? Kako meni smešno zvuči kad vi kažete gospodin Čanak. Pa moram da persiram. Morate? Moram. Pa to kad im se direktno obraćate, ali kad razgovarate sa mnom kako to zvuči gospodin Čanak. Ja moram onda da se smem. Znate, Čanak je jedan od najvećih izdajnika srpskom naroda u novijem vremenu i ne vredi o njim ozbiljno raspravljati. On je stao u sve srpske neprijatelje protiv srpskog naroda. On se bori protiv svih srpskih nacionalnih interesa. On je jedan od onih koji vode kampanju da Srbija prizna navodni genocid u i tako dalje. Pa onda si izazvao na neki dvoboj. Kaka dvoboj? Pa dvoboj. Pa na kakav dvoboj nekim... može čanak mene da izazove? Pa znam da se niste uplašili, ali je ovi povod vezano za sve to što... Pa šta ja s njim što... imam da izlazim na dvoboj? Mogu da mu polomim i onaj drugi kuk. Pa kako će onda da hoda? Zašto vas on toliko ne voli? Šta je problem u suštini? Pa, nije to pitanje da li volim navode u pitanju je mržnja zato što sam ga raskinkao. A glavna tačka na kojoj sam ga raskinkao je činjenica da je 90. godina primao apanažu od službe državne bezbednosti 300 maraka mesečno. Uh -huh. To mi je lično Jovica Stanišić rekao pred nekoliko svedoka. I od kad sam ja to izneo u javnost, čanak je poludao. I ja to neprekidno ponavljam u javnosti jer je istina. I šta je on još On je plaćan od strane službe državne bezbednosti da tim ljudima u Vojvodini ogadi svaku pomisao na autonomaštu. A što on je onda još i dalje u politici? On je prošlost? Pa on je uzet od strane Dosmalnija. Sve su oni pokupili. Najveći ološ su oni sa sobom povukli. Najgori talog sa dna mutne reke mulj, smrljivi, sve su oni to za svom povuku. A ko je njegov politički otec? Je ima on političkog otaca? E, pa, on njegov otac, rođeni, bio je političar s u Vojvodini. Bio je i profesor univerziteta, jedno vreme je gradonačanik Novog Sada, a onda član predsjedništa autonomne pokrajine Vojvodine od 1974. do 1980. godine kad je umrao. Znači, rođen je u izrazito autonomaškoj sredini. Prvi tast mu je bio uh, ovaj Žika Berisavljević, uh mračna figura srpske politike, glavni zakulisnik, urednik svih izdajničkih operacija na području Vojvodine i on je i danas s njim u dobrim odnosima. Međutim, danas se čanak to daje onome komu više plati. A komu plaći? Danas je čanak čovek naprednjačkog režima. Stvarno? I on i Čedomir Jovanović. Čudno. Za, zašto bi to bilo čudno? A. Kad je neko prodana duša, onda se prodaje i dalje. Vidite ga režim forsira. A kako ga forsira? Na svim izborima, od kad sam se ja vratio iz Haga, naprednjaci su Čanku i Čedni Jovanoviću prikupljali potpise za sve izborne turnuse na koje... Ali imate dokaze stojali. za to? Pa znam, znam iz prakse. Uh -huh. Znam, krećem se među ljudima kad se skupljaju potpisi. A vaš mišljenje o Čedi Jovanoviću, kad se ga sad omenuli? Pa umjanovi. slično. Slično? Slično. I on Jel je Je blaže nego Čanak? Pa nešto možda blaže, ali on je strani agent, znate, on je u profesionalnoj službi, Kod ovog Željka Komšića, člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, koga su muslimani izabrali da predstavlja Hrvate. Uh -huh. I šta drugo da vam onda priča. A što se Čede naljutio na vas? Neku vašu A što izjavu? Njih ne pitate zašto se ko naljutio. Ja Čedi stalno istinu iznosim u lice. On je trebao da ide u zatvor zato što je ukrao žito iz državnih robnih rezervi u vrednosti još 6 miliona evra. I nikad to nije isplatio. Drugo, najviše polidi, poludi, kada ga podsjetim, da je lično učestvo organizaciji Džinđičevog ubistva. Ta se izgubi potpuno. Pa kažu neki da je posle toga počeo političku karijeru da gradi, posle njegove smrti. A da. Mislim, to kažu određeni. Pa mnogi su. Da. A vaše mišljenje o pokojnom Džinđiću? Najgore je moguće. A što sad? Činđić je izdajnik i mafijaš. Ali neko nije mafijaš i da li neko nije Ima izdajnik? Ima i mnogo koji nisu mafijaši, ali Činđić je mafijaš. Činđić je izveo prvu uspešnu mafijašku revoluciju u istoriji čovečanstva. I mafija ga je dovela na vlast. Onda ga je mafija ismenila. Uh -huh. Mafija nasilu dovodi na vlast, a smenjuje streljanjem. A da li svaku vlast, mislim, mafija stoji iza ne svake, toga? Ne svake, ne iza svake, ali iza njegove stajala. Uh -huh. Kad smo pomenuli mafija, ovo vidite šta se dešava posljednjih nedelja. Borba protiv mafije, da, borba protiv kriminala. Da, ovo još nije prava borba protiv mafije, ovo su samo počeli da čačkaju po površini. Zašto jo, još nije uhapšen Nebojša Stefanović koji je sve vreme bio ministar policije? A što da Ništa, ono Velja nevolja ne bi mogao da uradi od što mu se sad pripisuje da, imao, da nije imao makar prečutnu podršku Nebojša Stefanovića. Pa vidite da je Nebojša Stefanović kao ministar policije omogućio svome ocu da pljačka krušik. E pa to se ne zna, to nema zna dokaza. Zna se, zna se, ima zna dokaza. Se Dokazi su izneseni u javnost. Zna Koji se po kojim dokaze? cenama zna se po kojim cenama papiri su izneseni. A ko je iznosio? Kad je? Pa iznosio i onaj radnik. Pa je dokazano, je to na dokazano. sudu? Dokazano. na sudu? Pa na okren? sudu, pa na sudu ovi glavni još nisu počeli da se pojavljuju. Uh -huh. Ja sam iznao ogroman doj dokaza o kriminalu Zlatibora Lončara, pa on još nije na sudu. A što sad napadate na prednjake? Pa ja uvek napadam na prednjake, oni su vlasti. Najviše napadam na prednjake, a usput napadam i ove izdajnike prozaporno-orijenica, a ne opozicionare. Šta ćemo sa prisluškivanjem vaše mišljenje da neko prisluškuje predsjednika? Prisluškuju već 50 godina. Baš mi je žao sada ako i predsjednika prisluškuje. A ste tužili nekad vi što je što? Ma ne. Što? E, ja sam objavio moj policijski dosije u četiri toma na četiri hiljade strana. Tamo se vidi sve do čega su prisluškivanjem došli. Mene ne prekino prisluškuju. Ja sam naviko na to prisluškivanje. Ja svaki telefonski razgovor obavljam sa sve da me prisluškuje. Dok sama sad ovde razgovaram, ovaj kabinet prisluškuju. Šta će oni sa, na primjer, s ovim razgovorom? Mogu da se slikaju s tim. Ja sve što imam kažem javno. Uh -huh. Ja nemam nikakvih zakulisnih aktivnosti. Samo kad planiram neku akciju, onda držim u tajnosti da ne bi je osujetili. Uh -huh. Ovo, kad smo sad spomenuli, kad ste vi spomenuli uh, Belivuka, kažu nekoliko snajpere pronađeno na stadionu partizana. Rekli ste da je jedan bio iz Crne Gore, da li je jedan bio ili više njih i da je crnogorska mafija upetana u to? I Milo Đukanović je nabavio veći broj snajpera. Pa da li vi mislite da Milo Đukanović želi da izvrši atentat? Na... Da, ja imam informacije iz njegovog kruga najbližeg, najužeg. Da je razmišljao atentatu na Aleksandra Vučića. I šta se sad, vi se to izneli, vi se to ja rekli to izneli, i šta je sada? Ja sam to izneo i to sad svi znaju. I šta sad, posle ništa toga, sada. ništa on je, da pije, izluzi Ja nisam pije, vlast, ja nisam da... država da nešto preduzimam. Moje je da Ladmiram javnost. Kad god nešto saznam i uvedim se da je istina, ja alazmiram javnost. I tu se završava moja uloga. Ja nisam vlast, pa da hitro reagujem i sprovodim akcije. Pa da niste otišli u hag, možda da biste i bili vlast. Pa Te bi. godine. Pa je, glavni razlog što sam odveden u hag je bio taj da ne budem vlast. To Ešto. svi znaju. Ili imate vi meni nešto le, lepše da kažete? Nešto, ne su danas je pitanja. lep dan. Da. Evo sunce gre, malo je zubato, nije baš vreme da se razgolitimo i da se sunčamo. Ali ipak ovo sunce popravlja raspoloženje, morate priznati. Jeste. Ovaj, ja moram da vas pitam, borba protiv mafije, ovo što je se dešavalo, da li to ima veze sa navijačima, s obzirom da to se pronađe Navijači na stadionu? Navijači su tu kao izvesno pokriče služili. Jer ona omladina koja navija na utakmica, ona ide tamo čiste duše. Ona navija za svoje klubove. A mene srce zaboli najviše kad vidim da se tuku međusobno. Kad i neko zavadi pa se međusobno tuku da li je i grobari ili navijači Rada ili Vojvodine ili bilo kod drugih. Jer to je omladna koja ide čistog srca. Za koga vi navijate? Pa ja nisam neki ostrašćeni navijač. Ja navijam za reprezentaciju u svim sportovima. A ovo ostalo, nema kod mene neke strasti navijačke. Želim da utakmice budu lepe i da pobedi bolji. Protiv sam, naravno, naštimavanja rezultata, što se kod nas opet pojavilo i učestalo posljednjih godina. I protiv sam toga da se navijači tuku na utakmicama i posle utakmice. Dobro. Takođe, e, ste malo uzdrmali javnost vezano za Vladiku i za glumicu Katarinu Radivojević. Odakle vama sve te profesori informacije? Mislim, ja, ja znam sam, da vi meni to nećete da kažete. Ja sam formirao vaši operativnu grupu pod nazivom Durak Šta je to? Operativna grupa. Kako se zove? Durak Što tako? Pa je to tako. Je lep naziv. Simpatičan. Pa je to što onda pitate što tako. Da bi bilo simpatično. Durak i ta grupa je došla do određenih činjenica, određenih dokaza, ja sam to iznao u javnost. Možete malo nešto više o tome? O čemu? O švalerskim yes, avanturama gdje To narod voli da, da sluša. Pa eto, ja sam iznao dve avanture. Ali on kaže da ne, da ne želi da bude političar, tako da... On ne želi da bude političar. Da je formirao već ekipu od 30 ljudi i da će ta ekipa imati 300 ljudi u članstvu. Da vadi Srbiju i sadašnjeg mraka. A pre tri dane je izjavio da ne želi. Pa zali. eto, on tako izjavi danas jedno sutra dugo. To je u njegovoj krvi. Nedoslednost. Ali nije meni problem što se on šolezisao. Šta me briga? I da se ove nisu šolezisale s njim, s nekim bi drugim. I da nije on našo upravo ove, našo bi neke druge. On ima četvero dece, to smo čuli na televiziji. Da. Ali... Ove su žene imale ogromnu materialnu pomoć s njegove strane, crkvenim novcem. E to je ono što sam morao javno žigosati. Ogromne crkvene pare, on je crkvu zadužio. On je hipoteka, hipotekarne zajmove uspostavio nad sakralnim objektima. On je crkvu zadužio da bi mogla Katarina Radivojević da ostvari neku glumačku karijeru u Americi, u Kaliforniji. Pa nije uspela. A šta ako vas ona tuži, ako, ako dokaže? Jedva čekam da me tuži. I ona i ona novinarka. Jedva čekam. Uh -huh. A šta ako se ispostavi... Pa da izvodim onda sve doke. Dobro, a šta ako se ispostavi da ste vi u pravu, hoće li vladika odgovarati za to što je uzimao novac u Vladika srvoj... bi morao da odgovara prvo pred crkvenim organima. Ko stoje onda iza, iza tog vladike? Pozicija? Amerikanci. Amerikanci. A ovde, Amerikanci. A ovde u Srbiji? Pa u Srbiji ova prozapadna opozicija koja ba ulja kao guska u magli i ne zna kako da se postavi i želi vlaž što pre, a ne zna kako da je osvoji na izborima, pa bih htjela da je neko nasilu dovede na vlast. Sljedeće godine su izbori, ali se spremati? Pa spremamo se, evo sad smo završili vakcinaciju, bar u vrhu stranke, još unutrašnjosti nisu svi naši kadovi to uspjeli da završe, ali se nadamo u narednih mjesec dana da će sve biti kompletirano. Koji ste vakcinu primili? Kinesku. A čudno, zato što znam da volite Rusiju. Pa hteo sam Rusku, ali sam pohvalio, kad sam god govorio o vakcinama, govorio da su i Ruska i Kineska mnogo dobre. A hteo sam Rusku, međutim došlo je ti valjda 20.000 doza i nisam mogao da doprem do njih. Bilo je važnih ljudi u državi. Možda starijih? Od vas? Pa eto, ja 67 godina imam i ja sam u toj grupi starih. Zatim imam defibrilator sa pacemakerom i dve elektrode ugrađene u srce, po čemu se smatram ozbiljnim srčanim bolesnikom. Ima masnu. To su tri razloga zbog koji bi trebao da budem na spisku tih najprivilegovanih. Ali tu su se i agnili ministri, i državni sekretari. Razlog, pa nije narod, je i stariji od vas ljudi, 70, od 75 da, godina. Bilo je 20.000. Ja sam mislio da sam mogo da uđem u ti 20.000, ali nisam uspeo. Evo ja se nisam vakcinisala. Pa što vi da se vakcinišete, Vi ste tako letipi da vama ne treba nikakva vakcina. Vas lepota štiti od korone. Profesore, hvala. Hvala, <laughs> profesore. Htela sam da vas pitam... A... I blesnete i odbijete se od sebe viruse, bakterije. Hvala, hvala. Znači, kineska vakcina, revakcinu ste primili. Nemate nikakvih simptoma, ništa? Nemam ništa. Kad sam prvu dozu primio... Tog dana sam tri sata popodne spala. A vidite, kod nas vakcine kao na švedskom stolu. U drugim zemljama nema toliko. Vidite kako smo mi dobro organizovani. A pa, dobro ovoga puta. Dobri odnosi uh -huh. Srbije sa Kinom i Rusijom su tome doprinjeli. Pre svega sa Kinom, jer smo iz Kine dobili milion i po vakcina. A uz Rusku pomoć sad ćemo i sami da proizvodimo vakcine. I to je veoma značajna stvar. Dlugi nisu imali tako prijateljske odnose, slušali su, slušali su diktat Zapada i ostali su bez ničega. Kažu predsjednik Kine će doći u ovoj godini. Pa ja se radujem njegovom ja dolazku. Vi znate Srbiju, da je on samo bio... I predsjednika Putina. Da, predsjednik Kine, on je samo bio ovdje za vreme Tite, onda je došao ovdje kad je predsjednik Vučić došao na to mesto. Pa Što vam to sad? govori? dobrim er, odnosima, poštovanju. Pazite, ja sam opozicionar. Dobro. Ja pokušavam da sušim učića da bi mi radi došli na vlast. Ali kako? On je važ... Vi ste njegov... Vi njegov politički otac. Ne. ne. Njegov politički otac je Tomislav Nikolić. Tomislav Nikolić je to više puta javno izjavljivao. A ja kad hoću najviše da naljutim Aleksandra Vučića, ja onda to ponovim da mu je Tomislav Nikolić politički odnos. Ali, ali građani misle da, a ja verujem u to, da vi Aleksandra mnogo poštojete. Pa ne, ja, ja, ja sam objektivan tu. Ono što on radi dobro ja podržavam. Ja podržavam što veće približavanje sa Rusijom, sa Kinom, investicije Rusije i Kine u Srbiji, jačanje odbambene moći Srbije, nabavku ruskog i kineskog nadružanja. Ja to sve podržavam. A što ne podržavate? Podržavamo odbranu, ko... ne podržavamo Europsku pa, uniju. Dobro, polena, jađena, se u njegovom kabinetu zastava Europske unije. Pa mi u ne, Ja mu nikad uniju. nisam bio u zvaničnoj audijenciji, evo od kad sam se vratio iz Haga, bili smo četiri godine i parlamentarna stranka, ja nikada kod njega nisam bio u zvaničnoj audijencije sa mnom rekao, ako se ja tamo pojavim, ja ću prvo cepati zastav Europske unije, napravit skandal, napraviću incident. Pa dobro, pola građana i više od pola ovaj... Znači, Suplati u Europsku uniju, Evropska da, unija. nećemo... A on zapeo kao sivonja za Europsku uniju. Pa hoćemo ući u Evropsku ili nećemo? Nećemo nikad ući u Evropsku uniju. Evropska unija će pre propasti nego sad za uslovi za ulazak Srbije. zbijem. Mm -hmm. U celom ovom među vremenu, politika, vi slobodnog vremena, vremena nemate. Mi se nalazimo u trenutnom vašem kabinetu, dosta knjiga, pišete i dalje. Pa pišem i dalje, pokušavam da završim jedan naučno-istraživački projekat Srpski narod i novi svetski poredak. Napisao sam veći broj tomova, a još spremam četiri ili pet. A tu obrađujem sve haške presude i pokazujem kako je Haški tribunal zapravo instrument novog srpskog podatka za uništavanje Srbije srpskog naroda. Posljednju sam objavio to tomnu knjigu, u Srebrenici nije bilo genocida. Nije bilo genocida iz tri toma, da. da. A u planu imam još jedan naučno istraživački projekat. Možete malo nešto više naslovom, o tome da nam kažete. Pod naslovom uh, Apostoli srpskog nacionalizma to sam planirao u četiri toma, a otprilike 1500 strana sam već napisao. To sam pisao u Hagu. Mm -hmm. I ako uspem da završim učbenik iz političkog sistema, prvi deo sam napisao i objavio preodlaska u Hag. E, to mi je ostalo posljednje. Dakle, ja, ovo mi je dvoje prioritet, srpski narodno i Srpski poredak i apostoli srpskog nacionalizma, a ovo drugo ako stigne. Inspiracije za sve te knjige? Pa inspiraciju čovjek nalazi u sebi, u srcu uh -huh. i u zvezdanom nebu iznad sebe. Kako ste to divno rekli. Nisam ja. Nego ko... To je rekao jedan od najvećih ruskih filozofa, Immanuel Kant, uh -huh. koji je rođen u slavnom ruskom gradu Kaliningradu, a pisao je na nemačkom jeziku, inače je jevrejskog poreklja. A ko je vaš omiljeni književnik? Da li imate nekog omiljenog književnika? Imam, naravno. Kog? Od srpskih književnika Ivo Andrić, Crnjanski, zatim Borislav Pekić, Dobrica Čosić, Branko Čopić, Bora Stanković, Petar Kočić. Mika Antić, ne? Mika Antić kao pesnik, da, on je bio i srpski nacionalista veliki i tako dalje. I potpisivao se redovno Mika Antić, Jeste e po, ga poznavali? Nisam uh -huh. ga lično poznavao. Umro je negde malo posle mog izlaska iz Zeničkog zatvora. Uh -huh. Eto, romansijedi su mi na prvom mjestu. Zatim volim rusku književnost Dostojevskog, Tolstoja, Čehova, Puškina, Tudgenjeva, Šolohova. Vidite, mnogo, mnogo, mnogi političari u posljednje vreme tako i pišu i recituju i pišu razne pesme. Pišete vi pesme? Ja sam pisao pesme kao osnovac. I te su pesme bile šaljivog karaktera. I uglavnom ljugalice pojedini nastavnicima. Ili džacima, onim koji su bili podkazivači ili tako koji su radili stvari koje nisu časne. Emisija Profil se također bavi da malo goste približimo iz nekog drugog ugla, da ga približimo eto, gledalcima, građanima, osim što ste jako dugo u politici, osim što pišete, evo spomenuli ste školu, pa neki deo iz vaše mladosti, detinstva, ako želite da podelite sa našim gledalcima, ste bili dobar džak ili, ili nestašan džak? A... Nisam bio loš đak. Mm -hmm. Ali nisam bio petičar. Celu sam osnovnu školu završio da kod piše ništa nisam radio. Sebi mi bilo dovoljno na času da zapamtim. To je u osnovnoj školi. U osnovnoj školi. U gimnaziji nešto slično. Ali sam do besvesti čitao. Mhm. Mm I kao osnovac, i kao gimnazijalac, posle kao student išao sam na to da što pre završim fakultet. Pravni ste završili u predroku? Da, završio sam za dve godine i osam meseci. I kako je zapravo došlo ta eto ideja i ta neka želja da se vi bavite politikom posle pravnog fakulteta ili ste već bili aktivni kao student? Kao osnovac sam ja zavoleo politiku. A ko vam je to usadio, profesore? Pa otac. Uh -huh. Moj otac je bio visoko kvalifikovani radnik, dakle imao je višu sučnu spremu, ali nije kroz redovno školovanje to postizao, nego sve kroz neke vanedne sisteme školovanja, ali je voleo mnogo da čita i bio je veliki rusofil, ali antikomunista. I mrzao je Tito. Vi ste jedinac? Imam ne, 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 ne. sestru. Uh -huh. I ja sam uz njega, on je, živjeli smo u Sarajevu, on je svaki dan čitao politiku, Sarajevsko oslobođenje se kupovalo samo petkom radi onog televizijskog programa. Uh -huh. Jer su počela da se razdrajaju televizijska studija, pa su se pomalo razlikovali programi Beograda, Zagreba i Sarajeva. I onda nam je trebalo petkom oslobođenje da imamo taj televizijski program. Tate je bio strog? Pa bio je strog, ali je veoma pravedan i pošten čovek bio. I Od malena je hteo da me nauči šta je dobro, šta je zlo. I više puta bi mi zajedno odlazili u neke šetnje po gradu, svuda i on je meni objašnjavao tako te neke osnovne kategorije. Pokazao na primjerima ljudi koje ovi kockari uvate sa one tri šibice i kuglicom, ako znate šta je to, to se pokletni ljudi navlače, Aha, pa im se otpuse na pare. Na ulici, pare. Što je, a to je bilo 90-ih. To je bilo 60-ih. Da, nema. da. To je bilo 60-ih, pa je bio onaj ulični kao uh, rulet. Uh -huh. Vrtelo se to rukom, pa su imali razne satove i druge stvari na stolu, što se dobijalo kao nagrada ako se pokrene na određen broj. I tu dođu ljudi, pa celu platu izgube. I nam je govorio, objašnjavao, e, kako je sad njegovoj porodici kad on dođe bez plate kući kako će celi mjesec da izleže. Ili kad neko nekome ukrade novčanik, ukrade platu i tako dalje. Ja nikada u životu ništa nisam ukrao. Nikada. A jesam otimao. Šta ste otimali? Evo kad sam bio podpredsednik vlade Srbije, svojim sam kolegama otimao knjige iz kabineta. Pa dobro je da su knjige. E, pa eto, to sam otimao. Dođem nekom u kabinet, vidim knjigu koja mi se sviđa, koju nemam, koju nisam čitao. Kažem, šta će ovo tebi ti osa, kako nikad neću pročitati, uzmem i ponesem. Uh -huh. I upali to skoro uvek. Došao sam kod Radoja Kontića, predsednika Savezne vlade kabinet, uzmem ovom usabrana dela Branka Kitanovića. Branko Kitanović je pisao o velikim bitkama drugog svjetskog rata. Uh -huh. I ništa, nije se suprostalio, nije ništa. Znači samo knjige ste otimali? Samo sam knjige otimao, da. Dobro, i kako vi dolazite na ideju, znači ušli su u politiku, poslušali tatu? Nije me I... on uveo u politiku. Nije? On mi je samo razjašnjavao neke stvari na početku. A ko je bio vaš učitelj? Kako ste vi osnovali Srpsku radikalnu stranku? Kako je to sve krenulo? Pa prvo smo osnovali Srpski slobodarski pokret. Dobro. Počeli smo potpisivanje uh, pristupnog akta manifesta, osnivačkog manifesta 6. januara 1990. 23. godine 23. januara smo u mojoj kući u Batajnici održali osnivački kongres. I onda kad je Mirko Jović izbacio Vuka Draškovića iz Srpske narodne obnove, mi smo s Vukom Draškovićem odlumili ujedinjenje u Srpski pokret obnove. Koje to godine bilo? To je sve 90 mm -hmm. I onda kad je bio onaj incident sa predstavom Sveti Sava, kada je Vuk Drašković dao podršku našim omladincima da prekinu predstavu, a posle ih grozno napao, Ja sam se osprotivio tako u njegovom ponašanju i smenili smo ga sa funkcije predsednika stanke. On je formirao novu stanku sa istim nazivom. U kafani Rolex u Zamunu u Gornjem gradu. Isti naziv. Isti naziv. I jedno dvacu meseca je postala stranka Srpski pokret odnove naše krilo i njegovu. Uh -huh. Mi smo onda odlučili da promijenimo naziv Srpski četnički pokret. Dobro. Režim nam odbio registraciju bili zbog četničkog, je da. Zbog tog četničkog, je da. Nismo mogli da izađemo na izbore, ali ja sam izašao kao kandidat građana i osvojio javnost samo jednim pojavljivanjem na državnoj televiziji. Vi ste mali tada bili. Da. Možda se niste ni rodile. Možda. <laughs> 90. u decembru. Bila sam rođena, da. Da, ali da. ste još bili u Pelenama. Moguće. <laughs> da. I posle toga u februaru smo imali vjedinjenje sa... Većinom opštinskih odbora Narodne radikalne stanke je formirali Srpsku radikalnu stranku, februar 1991. I onda sve ostalo je sad? Sve ostalo je poznato. Poznato. Da. I sad se spremamo opet da osvajamo vlast. Uh -huh. Kako napreduju te pripreme? Pa evo, krećemo vrlo ozbiljno. Stvarno? Da. Koliko sad članova imate, broj članova? Pa teško je to odrediti, jer to se određuje po broju članarina naplaćenih. Mi po našoj evidenciji imamo preko pola miliona članova, ali od toga je ogroman broj odšao na prednjacima. A nikad se zvanično nisu kod nas iščlanili. Onda računamo samo prema onima koji su platili članarinu. Međutim, prošla godina je godina epidemije i članarina slaboda i naplačivana. I ove godine je vrlo slabo da da neko naplaćuje. To su funkcioneri platili. Jedni vam odlazi stranke, drugi dolazi. To vam je tako u demokratiji. I šta ovi posljednji koji su otišli, šta vam kažu? ti neki poznati vaši funkcioneri kada napuste. Da, šta kažu? Što, na, što napuste? Što, što su napuštali? Pa uglavnom napuste i prelaze u vladajuću stanku da bi tamo stekli neke privilegije. Vidite, teška su vremena, teško se živi, teško se ljudi zapošljavaju, a vladajuća stranka uvek može da pruži privilegije. Opozicija vam može doneti to da budete progonjeni, da imate mnogo više teškoća i problema u životu. A kažu neki više nije opozicija da je to bivši režim. Sad više ne oslovljavaju da je to opozicija nego bivši režim. Koji? Pa ako mislite na opoziciju, ovu drugu. Đilasa. Pa oni su sad opozicija, a jesu bivši režim, nekad su bili režim i bili su godi od naprednjaka. Da li opozicija postoji u Srbiji? U da li opozicija postoji? Postoji Srpska radikalna stranka. Mi smo jedina opoziciona stranka koja je sapo, samostalno na prošlim izborima skupila potpise. Dobro, ja vidim su otišli iz uh, vašeg redova i prešli u Srpsku naprednu stranku, šta vam kažu, mi odlazimo zbog Pa kako ko? Nemam interes. Ili tako kažeš? Kako ko? Niko nije rekao da odlazi zbog interesa. Pa neće možda kažu istinu. Pa ne, ne kažu neću. ništa, odu. Odu sam. Pa da. Bilo je malo po medijima nešto, sad ja to moram da vas pitam. Džavo mi ne da mira. Moram da vas Vaša pitam. Vaša da pitate. Pa je. moram da pitam za te neke automobile. Koje automobile? Kažu, vozite džipa od koji mnogo košta. Pa da, ali to nije moj džip. Uh -huh. To je tuđi džip. Dobro, to da razjasnim. A ja ga vozim. Ja sa u vozim. Ne vozim ga ja. Voze me. Uh -huh. Znači imate vozač. Imam i vozač. Imate obezbeđenje. Pa imam samo jednog pratioca. Uh -huh. A pa kad za teba mogu i više da povedem. Mogu i više da mobilišem. Imamo stranačko obezbeđenje. Videli ste na ulazu. Da. Ne Bilo znam... pouzdano obezbeđenje imamo. Da, čanak ima obezbeđenje. On ima dva bataljona policije. Stvarno? To mu je režim obezbedio i on i Čeda Jovanović. A što? Što su pa oni uvašeni? Zato što su važni režimu. A pa po čemu Sanka su oni važni? I Čedu stalno šalju da se čarka sa mnom nešto. Pa dižu retim po drugim TV stanicama, očigledno. I onda šta još rade, oni su im potrebni zbog ostatka te prozapadne opozicije. Da bi tamo nejedinstvo sejeli. Mhm. Uh -huh i da bi tamo otimali ponekoga njihovim primjerom. Evo kako je njima dobro. A koje mišljenje imate o gospodinu Đelasu? Pa imam najgore moguće mišljenje. Mislim da je kriminalac i da je to očigledno. A vidite, vi tako svi većina pričaju, a svi na, oni na slobodi. E, to je problem režima. Ali ne samo ovog. A pa vidite, vidite kako Vučić kao čelnik tog režima radi. Prvo njemu je žao da bilo koga svoga uhapsi. A kog svoga? Evo, na primjer, Zoranu Mihajlović. A što nju? Zato što je ogre zla u kriminalu i korupciju. A to nije dokazano, to se Jeste, ne zna. Jeste, to je dokazano. Evo, opet joj puca ovaj put dole od Leskovca prema Vremenu. Pa nije ona kriva žena? Ne, nego ja sam kriva. Pa radnici možda? Radnici su krivi, pa da, obično su radnici krivi. Ali ministarstvo je držalo kontrolu nad izgadnjom. Evo, Zlatibor Lončar, Evo, Nebojša Stefanović. Šta li još da vam nabrajam? Ko je vama si? Da li postoji neko ko je vama, na primjer, iz državnog vrha? Si, da kažete, ne. ta je pošten, ta je pametan, ta, ima, ta je radan, ljudi, ta je ok. Ali nije moje, moje da ih hvalim. Znam i samo kritikujete. Sačekajte. Dostignuće je demokratske političke teorije iz druge polovine 19. veka. Jedno od osnovnih dostignuća. Da nikada ne treba hvaliti vlaz za nešto dobro što je uradila. Dobro. Jer se podrazumeva da, da je ona bila leti. dužna da radi najbolje. A treba je uvijek o što kritikovati kad nešto zgreši. Da bi se popravila. Da bi se popravila. Da bi se promenila. Prema tome nije moje da hvalim vlast. Dobro. Ako nešto dobro uradi, ja mogu da kažem da se slažem. Meni se svide ovaj spomenik Stefanu Nemanji na staroj želničkoj stanici. Mnogo mi se svidao. I mislim, Stefan Nemanja to i zaslužuje. Nema zbora. Da li vam se svi do Beograd na vodi? Beograd na vodi još izrasta, ali vidim da lepo izrasta, ali bih voleo malo i da provirim u te financije kako je to sve išlo. Uh -huh. Ono što javnost još ne zna, hteo bi malo da to pročešljavam. Ne mogu napred ništa da napadam, ništa da osuđujem dok ne vidim. Uh -huh. Ali ovo je ipak bolje od svega onoga što je bilo pre toga. Sjetite se oni ruša na ženiškoj yes. stanici. Sjetite yes. se onog šmetišta. Jeste. Neponija. Pa dobri puteve su isto lepo izgradili. Ne pa može sad da se, godije, da se greši duša. Da je god je Zorana Mihajlović bila umešana, napravljene su gluposti. Pa, Evo 300 mi miliona više plaća amerikancima za put od Čajačka do Pojata nego što su kinezi tražili. Vi imate uvid to, pa znate. Imam, znam, boli smo skupšni o tome. I šta je ona gospođa to rekla, Baš briga. ministarka? Pa ne moguće da je ona rekla. Ona, ona je vrlo oštra, ona žena. Ona samo tvrdi da ja napadam žene. To kaže. Da. Pa napadate samo žene. Pa kako, presto sam ima godina da nisam više ni za što, što ja da napadam žene. Profesore. Luka da istaljtujem neku pa da se pokažem loše pa da priča svima kako sam bio loš. Pa pričaju. Jel priča je da sam biolog. Ne znam, pita vas, ja ne znam. Ja još nisam čuo tu priču, ja se dobro čuvam da ne dođem u iskušenje. Htela sam da vas pitam, da li vi sa nekim političarom sedet, možete sedete, popijete kafu, pojedete nešto, da to nije izredova Srpske radikalne strana? Pa mogu. S kojim? Pa raznih ima. Pa recite bi im barem dva. Ima političara s kojim sam u dobrim odnosima iz vlasti. S kojim? Socijalista, onda ovih naprednjaka. Šta bi vam ja to sad pričao? Pa dobro da Ima... znamo s kim se družite. Koje mišljenje imate o gospodinu Dačiću? O Dačiću imam solidno mišljenje. Mi smo protivnici politički, ali on je ipak spaso tu socijalističku partiju. Dugo je on. Dugo je. Dugo je, dugo. dugo je. Treba imati talenta za to da, i energije. Da, dugo je. Htjela sam da vas pitam. Ja sam najduže. Šta vam kaže supruga? Da li ste vi uopšte nekad kuće? Koliko radite? Ja najviše radim kod kuće. To je sad zbog ove korone, pa, pa ste više da, kući ne, nego... Ne, ne, pisao sam kod kuće. Što ste ljuti na ovog novinara Gradišu? Pa objavio, dok sam još bio u Hagu, da mi je žena pobegla sa članom obezbeđenja. To je, to je objavio? U novinama na naslovnoj strani. I nekako te novine došle do Haga i tamo sam bio predmet zezanja. Ja zovem kuću, zovem, žena se javi, kažem, za ti nisi pobegla sa članom obezbeđenja, a ona mi odgovara, nisam još. Dobro, nije još. Nije još, da. Barem od novinare, gospodina Marića, poštojete barem. Marića? Da. Ma najveći prevarant na Marić, javnoj sceni. Marić, pa stvarno? Da. Pa da. Pa znate šta je on objavljivo u svojim novinama? U kojim novinama? Duga. Pa to je bilo pre. Je bio glavni odgovorni urednik. Ajde pričaj, objavi pričajte Objavi na naslovnoj nam... strani. Šta je objavio? Objavi da me Kim Il Sung voli više nego svog rođenog sina. I da je ono što... što je, da sam ja ono što je Kim Il Sung na istoku, da sam ja na zapadu. Dobro. Je li to dobro? Pa ne pitam vas, on je to objavio i što je ono bilo? Pa je onda bilo... objavio tekst Milovana Brkića da sam lično klao neke muslimane po Bosni. Svašta je objavljivo. I šta vam kaže poze svi tih godina? Ništa, on vi je to... On misli da je to lepo. Pa možda zbog tiraža. On ne je škola Dane Crnčevića znam. i ostali prevaranata ta novina. Zbog tiraža. Oni misle da je sve to može. Pa li poštojete barem nekog novinara? Pa ima i koji poštojem. Ima? Da. Ili imate vi meni još nešto da kažete našim gledoci? Ma pa što vas ne, nisam pitala... Ne, ne da velikom publikom da vam to kažem. Pa da mnogo ih iza ovih mnogo kamera. Mnogo je, da. Koji su planovi profesore za naredni period? Pa da Priprema, znači... oporavimo stanku što bolje, da se dobro pripremimo za izbore i da povratimo parlamentarni status kao prvi korak. Uh -huh. A onda osvajanje vlasti. Dalje ili ima još nešto? Biće, biće sve u plavom kad zavladaju radikali. Profesore, hvala vam srce što ste bili gost. Bilo mi je zadovoljstvo. Imaćemo mnogo tema u nekom narednom periodu i eto, razgovarat ćemo. Dobro do, došli ste ovde uvek. Hvala vam puno. Hvala vam. Vi ste gledali još jedno izdanje emisije Profil. Vidimo se sledeće nedelje. Ostajte dobro, doviđenja.